U Prijedoru je održan susret Udruženja komunalnih preduzeća iz Republike Srpske, Srbije, Crne Gore i Federacije BiH, na kome je dogovoreno da se u narednom periodu napravi mehanizam međusobnog pomaganja. Zajednička problematika rada komunalnih preduzeća u Republici Srpskoj regionu je između ostalog i nedovoljna radna snaga, vozila, mehanizacija, zakonske regulative te pokrivenost teritorija. Poručeno je to na sastanku komunalnih preduzeća iz Republike Srpske, Srbije, Crne Gore i Federacije Bosne i Hercegovine koji je održan u Prijedoru. Iz komunalnog preduzeća komunalne usluge AD Prijedor kaže da je ovo prilika da se donese zajednički zaključak koji će se uputiti prema donosiocima odluka kako bi se određene procedure u radu preduzeća pojednostavile. Sam rad komunalnih preduzeća u jednoj lokalnoj zajednici je na neki način ogledalo rada izvršne vlasti i gradske uprave i na neki način brigu o komunalnim preduzećima trebalo bi da više učestvuje ministarstva i evo na neki način se i regioni udružuju sutra zbog potencijalnih investitora možda iz Evropske unije i da se može zajednički nastupati prema EU fondovima. Podijeliti znanje i sve tehnologije te steći mogućnost finansiranja preduzeća kroz prekogranične projekte jedni su od prioriteta u budućnosti. Želja i tendencija je da razmijenimo neka naša iskustva i mišljenja, ali generalno svi imamo iste problemi, sa istom tematikom se bavimo. Jedna od stvari koje ćemo da napravimo u budućnosti, Privredna komora Srbije će biti nosioc prvog tog talasa, jeste pravit ćemo summit komunalnih preduzeća regiona gde ćemo uključiti ceo region i uključit ćemo Rumuniju, Bugarsku, Mađarsku i imamo neke kontakte, možda se priključi i Grčka, tako da hoćemo da delujemo kao jedan zajednički, da tako kažem, da imamo jednu zajedničku platformu. Na zajedničkom sastanku komunalnih preduzeća dogovoreno je da se u budućem periodu napravi mehanizam međusobnog pomaganja komunalnih preduzeća te da se podijele svi raspoloživi resursi među preduzećima kako bi se što jednostavnije i lakše rješavala komunalna problematika.